SNSD će u proceduru uputiti izmjene aktuelnih zakonskih rješenja sa ciljem bolje zaštite pripadnika policije, ali i građana Srpske. Ovaj korak uslijedio je nakon brutalnog ubistva policijskog službenika u Prijedoru. Radne grupe koje će biti formirane trebalo bi da iznesu određene prijedloge koji će potom biti dostavljeni Narodnoj skupštini na razmatranje. Planirane procedure bit će realizovane po uzoru na dobre primjere iz regiona i Europe. Krivični zakonik, Zakon o policiji i unutrašnjim poslovima i Zakon o krivičnom postupku. Tri su aktuelna rješenja na čijim će izmjenama insistirati SNSD, najavio je lider partije Milorad Dodik. Time bi policijskim službenicima bila data veća ovlašćenja te pojačana kaznena politika za najteža krivična djela. Ministar unutrašnjih poslova Dragan Lukač stava je da će se određenim korekcijama postići bolji i efikasniji rad, ali i zaštita policije i građana. Svakako ćemo formirati određene radne grupe od stručnih lica koje će iznijeti određene prijedloge. Na kraju sve dolazi u Narodnu skupštinu da bi izmijenili zakonska rješenja. Poslanici imaju pravo da ulažu amandmane. Imamo dovoljno prostora ako treba da provedemo neku javnu raspravu, procijenit će se da li je to potrebno, da bi došli do najboljih rješenja. Sve bi trebalo da bude kreirano po ugledu na zakonska rješenja koja primjenjuju policijske agencije u okruženju i Europi. Za predsjednicu Srpske Željku Cvijanović najavljene izmjene pripadnicima MUP-a trebalo bi da omoguće rad u punom kapacitetu, adekvatniju zaštitu građana, imovine i ustavnog poretka. Radi se o tome da se bolje pozicioniraju pripadnici MUP-a, dakle policija Republike Srpske, da imaju takva ovlaštenja koja su naravno primjerena, adekvatna, ali ih neće sputavati u njihovoj efikasnosti, zato što postoje procjene da određena zakonska regulativa na neki način ne omogućava da oni rade u svom nekom punom kapacitetu. Priča o pooštravanju zakonske regulative dolazi nakon ubistva u Prijedoru gdje je vatrenim oružjem ubijan načelnik sektora kriminalističke policije Radenko Bašić. Vodeći računa o bezbjednosti svih građana, institucije Srpske spremne su da obave svoj dio posla. Svakoga je zabrinulo ovo što se desilo u Prijedoru. Napad na policiju nije isto što i međusobni sukob među običnim građanima. Svakako da državne institucije trebaju na adekvatan način da odreaguju. Najavljene procedure pozdravljaju i pojedini predstavnici opozicije. Šef poslaničkog kluba PDP-a i bivši ministar unutrašnjih poslova Perica Bundalo kao važno ocjenjuje činjenicu da je u kratkom roku policija Srpske riješila težak slučaj ubistva Bašića. U svakom slučaju svaki zakonski tekst, a posebno ovaj o kom govorite, treba poboljšavati s ciljem da se pojača sigurnost službenih lica, posebno policije pa i pripadnika pravosudnih tijela. Inicijatori podsjećaju da su stranci prste umiješali i u krivično-pravnu reformu, te da su time mnoga ovlašćenja poput policijskog pritvora ukinuta. Izmjenama tri zakonska rješenja opšta bezbjednost Republike Srpske i njenih građana bila bi podignuta na viši nivo.